i ne može... Doprinos kratak obrazloženju za uvrštavanje ove tačke dnevnog reda, uz sve ovo što je kolega Arnaut rekao, još jedna važna stvar zbog koje bi ova tačka dnevnog reda trebala biti danas, a to je što ona može ponuditi odgovor ili odgovore na osnovu kojih će biti donešena odluka, da li će biti podnešena krivična prijava protiv predsjedavajućeg vijeća ministara, ali i ministrice civilnih poslova, gospođe Gudeljević. Jer ako neko u vremenu kada sve države u okruženju nabavljaju vakcine i kada je u toku proces imunizacije ovdje javno govori da ne treba mijenjati zakone, a očigledno je to prepreka da se nabave vakcine, onda se postavlja pitanje da li tu ima elemenata krivične odgovornosti. Ako ministrica Gudeljović napravi zvanični akt u kome obrazlaže zašto se vakcine neće kupiti direktno time što navodi da fabrike, odnosno proizvođači, nemaju... Zastupniče, molim vas, pridržavajte se dnevnog reda. Ako imate prijedlog za novu točku sa obrazloženjem, izvolite. Hoću, predsjedavajući, ja sam potpisnik ove tačke i obrazlažem zašto je važno da o njoj raspravljamo. Dakle, ako ministrica Gudeljović pošalje akt u kome kaže da ne možemo nabavljati direktno od proizvođača zato što oni nemaju međunarodno pravni subjektivitet i ne može se sa njima zaključiti bilateralni sporazum, dakle, to je dokument sa potpisom i pečatom. Šta je ona nama rekla? Da proizvođači nisu države. To mi znamo. Ali ako je to obrazloženje, onda se postavlja pitanje da li tu ima elemenata krivičnog djela, narušavanja, odnosno nanošenja štete po zdravlje stanovništva. Dakle, vi svi ovdje znate da se krivično djelo može napraviti kad nešto učinite, ali se krivično djelo može napraviti i nečinjenje. Ovdje se ne čini ono što bi se trebalo učiniti da država kupi neophodne vakcine. Posljedice toga su katastrofalne, čak i smrtne. I zbog toga se ovome treba raspravljati. Jer ako ne mogu institucije izvršne i zakonodavne vlasti, može ovo pitanje riješiti pravosuđe. A kad dođu ove tačke dnevnog reda koje je SDA predložio, razgovarat ćemo i o ovim procedurama i zakonima.